Ukrajina je izgubila finansijsku nezavisnost i ne može da preživi bez zapadnih sredstava, saopštio je predsednik Državne dume Rusije Vjačeslav Volodin, prenose Novosti. On je naveo da prikupljeni porezi čine samo 40% budžeta zemlje, a od toga više od 60% odlazi na vojsku. Mesečni deficit Ukrajine iznosi 5 milijardi dolara, podsjetio je Volodin. Ukrajina je bankrotirala. Bez pomoći Vašingtona i Brisela, Kijev više ne može da ispunjava svoje obaveze prema građanima. Zemlja je izgubila svoju finansijsku nezavisnost, zaključio je Volodin. Prema rečima Olega Ustenka, savjetnika ukrajinskog predsjednika za ekonomska pitanja, očekuje se da će deficit državnog budžeta Ukrajine do kraja godine dostići 50 milijardi dolara. To je oko 30 do 35% bruto društvenog proizvoda zemlje, rekao je on u televizijskom intervju prošlog meseca, dodajući da je takva situacija nastala zbog rata. Kijev navodi da mu je potrebno 5 milijardi dolara mesečno kao pomoć zapadnih sponzora. Međutim, Ustenko je rekao u julu da će im trebati dodatnih 4 milijarde dolara mesečno u naredna 3 meseca da pokriju troškove hitnog smeštaja i popravke stanova za milione ljudi, kao i da finansiraju osnovni minimalni prihod za one koji su ostali bez posla, prenose Novosti.